kompanije. Zemlje vina, plesa i opuštenog života, što verovatno ide jedno s drugo. Zemlje uvrnute arhitekture, raznovrsne kulture i TV sadržaja koji iz generacije u generaciju osvaja srpsku publiku. Poštovanje, dobrodošli nazad na ozbiljne teme, gde karantin ne može da nas spreči da posećujemo države širom sveta potpuno besplatno. Zato, subscribe i postani deo apsolutno najjačeg pokreta zdravog razuma u Srbiji i šire. Vozi! Španija, iliti zvanično Kraljevina Španija, je jedna od 12 evropskih ustavnih monarhija na krajnjem jugozapadu kontinenta, obuhvatajući većinu Pirinejskog poluostrova. Njene severne komšije su Francuska, ali i majušna Andorica, odvojene Pirinejskim planinama. Na istoku od Francuske sve do Gibraltara zapljuskuje Sredozemno more, konkretno Balearsko i Alboransko more. Kad smo već kod Gibraltara, kako je to britanska prekomorska teritorija, Španija se dakle tehnički graniči i s Ujedinjenim kraljevstvom. Međutim, to nije najčudnija stvar ovde. Naš današnji subjekat ima i malene teritorije po afričkom kontinentu, koje su mu apsolutno nebitne, ali mu ego ne dozvoljava da izgubi titulu transkontinentalne države. Najpoznatiji afrički i španski gradovi su Seuta i Melilla. A osim Seuta i Melille, posjeduje još neke nenaseljene eksklave okružene Marokom. One zajedno čine španske suverene teritorije, La Faz de Soberanía, što znači da i tu monarhiju dodajemo na listu suseda. Nazad u Evropi ostaje nam još jedna država sa kojom Španija deli poluostrvo, Portugalija. Između Gibraltara i Portugalije, ali i Portugalije i Francuske, kraljevina ima izlaz na Atlantski okean. I to kod Kadijskog i Biskajskog zaliva. Španija takođe ima i eksklavu Liviju, okruženu Francuskom. Takođe, ostrvo Fazana. Ostrvo koje se nalazi na reci koja je ujedno i granica između Španije i Francuske. Ostrvo za koje dve države nisu mogle da se odluče čije će da bude, pa su se dogovorile da pola godine pripada jednoj, a pola drugoj. I to nije izmišljeno. Kako je Španija nekada bila kolonijalna gigasila? Ostaci tog perioda su preživjeli u obliku Kanarskih ostrva skroz ode dole. Zanimljivo je da se upravo tu nalazi i najviši vrh u celoj zemlji, i to aktivni vulkan na 3700 metara nadmorske visine. Osim Kanarskih, najpoznatije su vjerovatno Balearske ostrva, gde se nalaze Majorka i naravno Ibica. Španija je inače poprilično suva i brdovita zemlja. Jezda ima 1800 reka, ali sve su relativno kratke. Evo ti da zapamtiš Taho i Ebro, čisto ako ti nekad zapada u nekom kvizu pa da je znaš. Ovo čini zemlju i ne baš tako pogodnom za bilo kakvu poljoprivredu. Ipak, njena topla mediteranska klima joj omogućava da bude najveći svetski proizvođač maslinovog ulja, kao i među vodećim proizvođačima agruma i naravno grožđa, čuveno špansko vino. Ipak, i posle kolonijalizma, Kraljevina ostaje čak četvrta najveća u Evropi sa 505.000 km2, iza Francuske, Ukrajine i očiglednog. Ima da je dosta krupnija od Italije, manje ljudi je naziva svojom domovinom. Sa oko 47,5 miliona stanovnika, to je meće na 6. mesto u Evropi iza svih bitnih igrača. Dobro, tolika zemlja, valjda ima nešto da se vidi tamo. Da, brate, ja bi bukvalno iznajmio kombi jedno dva meseca išao po Španiji i ni to mi ne bi bilo dovoljno. Ima za svačiji ukus. Pogledam gradove, Barcelona, Sevilla, Madrid, Granada, Cordoba, Toledo, hoćeš opušteno letovanje? Može, brate. Menorka, Benidorm, Kanarska ostrva, hoćeš najbolje svetske žurke i klubove? Ibica. Kakav crni zakintus, druže. Zanima te arhitektura? Evo ti Dalijev muzej, Sagrada Familija, koju ne mogu da završe 150 godina. Casa Batlló, Park Güell, Palata Alhambra, Grad umetnosti i nauke, Casa Mila, ova odvratna zgrada u obliku slova M, Alcazar Sevilje, Alhambra ponovo. Španija je treća u svetu po broju UNESCO-vih lokaliteta od izuzetnog značaja po svetsku kulturu, sa čak 48. Iza samo Italije i Kine. Ajmo, neka turistička agencija se javi, znaš kakvu ću reportažu da vam sastavim. E sad, Španija ima posebnu priču kod administrativne podele. U Srbiji imaš dve autonomne pokrajine, u Italiji čak pet. Dakle, teritorije koje u manjoj ili većoj meri imaju neke slobode oko upravljanja sobom. Međutim, u Španiji sve što imaš su autonomne pokrajine, njih 17, plus dva autonomna grada, Ceuta i Melilla. Dok glavni grad Madrid nije autonomni grad, ali jeste autonomna zajednica. Ovo ti vjerojatno miriše na federaciju kao što su Sjedinjene Američke Države. Ali ne, Španija je jednostavno jako decentralizovana država zbog značajne etničke raznovrsnosti, što logično znači da neki delovi zemlje i žele da se odvoje. Što je nešto o čemu smo sasvim slučajno pričali pre tačno 3 godine u ovom videu o Kataloniji. Ovo će sad biti jako komplikovano, ali kao i uvek,
Verujem u vas. Gle, termin Španac je kao kad bi za vreme Jugoslavije sve njene stanovnike nazvao Jugoslovenima. Dakle, Španac je termin koji definiše da je neko pripadnik španske nacije, stanovnik, građanin Španije. Ima da kad pomisliš na Špance, odmah kažeš da su oni romanski narod, to nije baš uvek najpreciznije. Imaš Kastiljce, koji su ti upravo ti mainstream Španci na koje odmah pomislimo. Ali imaš i Katalonce, koji su dosta srodni južnim Francuzima. Zatim Galicice, koji su veoma srodni Portugalcima. Potom imaš Baskice na severu zemlje, koji ne samo što nisu romanski narod, već uopšte ni ne govore indoevropskim jezikom, što radi skoro cijela Evropa. Oni su autohtoni tom regionu, domroci. Znači, kad bi ti sad otišao u Španiju i rekao Kataloncu ili ne daj Bože Baskicu da je Kastiljac, ne preporučujem iskustvo. Ipak ono što ti izvuči je što se ni oni sami ne slažu kod toga da li se kaže španski ili kastiljski jezik. Tako da realno tebi kao strancu neće oni sad baš to uzeti za zlo, ali probaj da se ne zajebi. E sad, zašto upravo taj Španac na kojeg uvijek pomislimo zapravo Kastiljac? Dobro pitanje, zbog kojeg moramo zađemo u istoriju. Obećavam, trajat će samo 2 minute. Verovatno neće trajati samo 2 minute. Najstariji nađeni ostaci čovekovog pretka na poluostrvu su stari preko 1.000.000 godina. Bla bla bla, nebitno, prvi milenijum pre nove ere. Imaš Iberice ovde, Laskonce ovde, a dolaze i Kelti, koji se mešaju sa lokalnim stanovništvom i nastaju Keltiberi. Ovo su sve zapravo bile grupe naroda koje su obuhvatale brda manjih naroda. Dakle, nije još ni postojala ideja ni Španije ni Portugalije, već je postojala samo ova mešavina starih naroda, za koje znamo da su tu živjeli zahvaljujući prisustvu grčkih i feničanskih, odnosno kasnije kartaginskih kolonija na poluostrvu. Smatra se da su Grci dali ime poluostrvu, Iberija, po reci Ebro, dok su Feničani ove prostore nazivali i Španim, što je na feničanskom značilo od mrmota, jer su tu prvi put vidjeli zeca. Velim, Kartagina osvaja dobar deo poluostrva, što se nije svidjelo jednoj omiljoj republici na Peninskom poluostrvu, Rimu. Od oko 200. pa sve do 19. godine pre nove ere, Rim je, po korišći svog najvećeg rivala, Kartaginu, uspeo da potčini i celu Iberiju. Usedila je romanizacija regiona, čime su narodi pokupili mnogo toga od svog vladara, jezik, kulturu, razne tehnologije i naravno, hrišćanstvo. Ipak, ni rimsko nije bilo večno carstvo, pošto nije moglo da izdrži napade germanskih i nomadskih plemena. Tokom velike seobe naroda, Pirinejsko poluostrvo su naselili upravo ti narodi u 5. veku nove ere, koji su tu oformili i nove kraljevine, Svevi, Vandali, Alani. Oni su se tu i dalje kačili sa ostacima rimskog carstva, dok ih na kraju sve nisu pokorili Vizigoti, osim Vaskonaca. Zapamti Vaskonce, oni su ti misteriozno povezani sa Baskicima, što ti je ideja odgovora na ono pitanje. Vizigotski kralj prihvata katoličanstvo i otpočinje proces hrišćanizacije ostatka poluostrva. U 6. i 7. veku oni se i dalje jesu borili sa poremenim napadima Rimljana, koji više nisu imali nekadašnji uticaj. Ipak, dolazi do mešanja rimske, germanske i domorodačke kulture, te polako počinje da se jave taj hispanski identitet, a da ga severni narodi nisu baš prihvatili. Ono što će ujediniti te narode je napad gigantskog islamskog kalifata Omejada. Otpočinju čuvena arapska osvajanja poluostrva od strane imperije, koje se prostirala na preko 11.000.000 km². Omejadi su sa takvom efikasnošću širili svoj kalifat da su celo poluostrvo pokorili za samo 7 godina. Ipak, sever je uspio da odoli najezdi Arapa, koji su sad nastavili i ka Francuskoj, te su doduše bili zaustavljeni. Tokom narednih vekova dolazi do novog mešanja naroda. Kršćanima i Jevrejima je bilo dozvoljeno da praktikuju svoje religije, ali su smatrani nižom klasom građana. Ljudi su se zato polako konvertovali u islam, koji bi im omogućio bolji status i poslovne prilike, jel te? Vremenom, smatra se da su većine stanovnika na poluostrvu bili muladi, etnički i berijski narodi muslimanske veroispovesti. Arapski jezik je postao dominantan u biznisu i administrativnim poslovima, ali su ljudi kod kuće i dalje koristili latinski, te je mešanjem ova dva vremenom nastao kastilski, španski jezik, ali i portugalski, katalanski, kao i ostali regionalni jezici. Inače, zaista se desio ekonomski i kulturološki procvet, s obzirom da su Arapi donosili vredne materijale i napredne tehnologije iz ostatka svoje ogromne imperije, ali i sveta. Smatra se da Kordoba čak bila i najrazvijeniji grad u celoj zapadnoj Evropi. Međutim, kako je među muslimanima bilo čistunaca, koji su smatrali da su Berberi, narod u Severnoj Africi, niža klasa od Arapa, jer su tek nedavno prihvatili islam, bilo je dosta neslaganja unutar države. I kao i svaka imperija, i ova je počela da pokazuje svoje slabosti i da polako, ali sigurno, propada. Odmah po dolasku Omejada, hrišćanske državice na severu poluostrva
počinju rat protiv kalifata, koji je trajao skoro 800 godina, sa zajedničkim ciljem da ih proteraju u Siberije, rekonkista. Ujedinjeni u tom cilju, oni su prvobitno imali solidnog uspeha, ali kad su već vidjeli da bi hipotetički mogli da proteraju Arape pohlepe, krenuli su međusobno da se biju za prevlast. Tu se izdvajaju kraljevine Asturija i Navara. Bitno je da naglasim da je država Navara bila država Vaskonaca, to je sada već Baskijaca. U međuvremenu, Asturija postaje Leon. Leon i Navara su se stalno međusobno džapale, dok se i one nisu raspale na Galiciju, Leon, Navaru, Kastilju i Aragon i još neke male nebitne državice. Jačanjem Kastilje i njenim ujedinjenjem sa Leonom krajem 11. veka, razjedinjeni muslimani su upali u ozbiljne muke. Srećem po njih, na scenu stupaju Almoravidi, koji su ujedinili muslimane, ali su napravili kobnu grešku. Bili su suviše rigorozni prema hrišćanima, jevrejima, pa i drugim muslimanima. Zbog toga i oni propadaju, što su dobre vesti za Kastilju, Leon i Aragon, ali i Portugaliju koja se odcepljuje od Leona. Kapren se je pohvatao, izdrži još malo. Almoravide nasleđuju Almohadi, koji su imali sličnu politiku prema verskim neistomišljenicima, ali su uspeli da učvrste vlast na poluostrovu i severu Afrike. Građanski ratovi i koškanje među hrišćanskim državicama su ponovo dali vetar u leđa muslimanima i početkom 13. veka izgledalo je kao da bi mogli da pokore celo poluostrovo, ali tu se već umešao i Papa i pozvao na krstaški rat. Sve ove kraljevine su ujedinile svoje snage i uz pomoć ostalih krstaša odneli ubedljivu pobedu bici kod Las Navas de Tolosa 1212. Nebitno ime, bitno da znaš da je tad zadat odlučujući udarac muslimanima, nakon kojeg se oni više nikad nisu oporavili. Kastilja jača i ponovo guta Leon, a do kraja 13. veka ona zajedno s Aragonom osvaja ili iz njihove tačke gledišta vraća skoro većinu poluostrova pod kontrolu hrišćana. Standardno znaš već kako nema opasnosti od neprijatelja, tako saveznici ponovo počinju međusobno da se biju za prevlast. Ipak, Kastilja je bila ubedljivo najjača. To znači da je njen jezik, kastilski, koji danas smatramo španskim, počeo da dominira na ovim prostorima jer je on najčešće korišćen za bitne dokumente. I time naravno slabi uticaj aragonskog, katalanskog, galicijskog, leonskog i baskijskog. 1469. dešava se jedan od najbitnijih događaja u istoriji ovog poluostrva. Kraljica Kastilje i kralj Aragona se venčavaju, time ujedinjujući svoje dve države u jednu veliku Španiju. Zajedničkim snagama sada proteruju i posljednje ostatke arapskih država sa poluostrva. U isto vreme, jedan trgovac iz Genove je, znajući da je zemlja sfera, očekivao da će tako moći da zaobiđe Osmansko carstvo i stigne do Indije, odakle bi uvozio skupocene začine koje je prodavao evropskoj eliti. Turci su imali jednostavno preskupe putarine, te čak i okolni put u nepoznato djelovao kao mnogo bolje rješenje. Ali, za to mu je bila potrebna kinta. Sponzor, jel te? Kojeg nije našao u Genovi, ni u Veneciji, ni u Portugaliji. Srećom, našao ga je upravo kod španske kraljice i kralja, koji su mu rado dali novce, nakon čega je otkrio Indiju samo malo drugačijeg oblika i 13 puta veću. Saznanje o novim, neosvojenim kontinentima, Španija koristi da stvori kolonijalnu gigasilu od preko 14 miliona kilometra kvadratnih. Moj današnji sponsor imao slično očekivanje od mene. Ja smo bili ubeđeni da ću igranjem World of Warshipsa steći potrebno iskustvo za pomorske poduhvate. Grdno su se prevarili, ali sam se barem dobro proveo igrajući ovu vrhunsku taktičku igru, upravljajući nekim od čak 200 istorijskih brodova. Standardno, ako se sada registruješ preko linka u opisu, dobiješ poklon u vrednosti od 25 evra. Znači, dobiješ 200 dublona, 2 moćna broda St. Louis i premium brod Demden, 20 puta Restless Fire Camouflage, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium accounta. Sve free, naravno, kad bi te ten zavlačio. Idi na link u opisu, prijavi se, hvala World of Warships na podršci, idemo nazad na video. Od 16. veka počinje taj mračni period španske istorije. Španska inkvizicija, protjerivanje i ubijanje nehrišćana. A šta se sve izdešavalo do Marocima u Americi je jeziva priča koju treba posvetiti ne video, nego ceo serijal. Populacija Meksika se nakon dolaska Španaca po nekim izvorima smanjila za 90%. I to ne samo zbog zločina, već i bolesti koje su Evropljani donosili sa sobom, a na koje domorodačko stanovništvo nije bilo imuno. Ipak, Španija je sad imala brde kinte, zahvaljujući upravo svojim kolonijama. Nova iskustva i vredne namirnice koje je dovlačila iz Amerike učinili su ovu kraljevinu apsolutno najjačom svjetskom silom u kojoj sunce nikad nije zalazilo. Uz to su išli i naučni i kulturološki napreci, koji su označili zlatno doba Španske imperije. U tom trenutku, inače, Španijom upravljaju Habsburzi, koji su čak na kratko ujedinili Špansku i Portugalsku imperiju. Što je sad već prekomplikovana priča, nebitno. Svako nije dugo trajalo. Početkom 18. veka, Habsburzi gube Španiju, a na prestol dolazi francuska porodica Bourbon. I tada zapravo kraljevina dostiže svoj teritorijalni vrhunac. Oni doduše takođe i ukidaju
ukidaju povlastice Aragona, te Kastilja postaje jedna jedina Španija. Ovaj događaj iz 1715. i dan danas ima posljedice 300 godina kasnije, što se očigledno vidi sa pokretom za nezavisnost u Kataloniji. Imperija je bila toliko moćna da je španski jezik danas zvaničan u čak 20 nezavisnih država. Skoro 500 miliona ljudi smatra španski maternjim jezikom, što je preko 10 puta više od populacije same Španije. Španija čak nije ni najmnogoljudnija zemlja u kojoj je španski glavni jezik. Ta titula ide Meksiku. I sad opet se vraćamo na ono. Neke države ovaj jezik nazivaju espanjol, dakle španski, ali neki koriste termin castellano, po Kastilji. Šta ti kažem, brate, ajmo Napoleon. Pokoriši većinu kontinentalne Evrope, on na španski prestol postavlja svog brata. Ovo doduše isto nije dugo trajalo, jer kao što znamo, Napoleon, Sveta Jelena. Kralj odbija ustav i želi da vlada apsolutistički. I onda klasično, narod se buni, građanski rat, novi kralj. Nestabilnost unutar države, iskorišćavaju kolonije i proglašavaju nezavisnost. A do početka 20. veka, imperija gubi sve teritorije u Americi, ali i Filipine. Španija ostaje senka onoga što je nekada bila. Prvi svjetski rat je vešto izbjegla, ali je politička nestabilnost, kako u preostalim afričkim kolonijama, tako i unutar same Španije, izazvala čumeni građanski rat između republikanaca i nacionalista, u kome je po nekim procenama život izgubilo preko pola miliona ljudi. Nacionalisti na čelu sa Franciskom Frankom pobeđuju, a on ukida kraljevinu i zavodi diktaturu. Tokom Drugog svjetskog rata opet ostaju neutralni, ali se Franco fino slaže sa Hićem i Mussolinijem, što bi trebalo da ti naglasi kakav je to bio režim. Narednih par decenija Španija se ekonomski izoluje, a Franco radi ono što diktatori rade najbolje. Pristojno sluša kritike i predloge svojih neistomišljenika koje uzima u obzir kako bi država ostvarila progres. Ne, pod njegovim režimom je ubijeno možda i do 200.000 neistomišljenika. Sve ovo nije uticalo pogodno po njenu ekonomiju i ugled jedne zapadnoevropske države. Franco proglašava Španjevinu kraljevinom, Španjevinu. Franco proglašava Španiju kraljevinom 47. ali nikog ne postavlja za kralja. Ipak, 60. država počinje da se ekonomski otvara i doživljava preporod. Čak i sloboda govora počinjela da bude stvar za one malo hrabije. Franco umire 75. a na prestol ponovo dolazi kralj i donosi novi ustav, kojim je uspostavljena demokratska ustavna monarhija, gde bi klasično on imao samo ceremonijalnu ulogu. Ulaskom u Evropsku uniju 86. Španija definitivno pokazuje svoju želju za saradnju sa ostalim državama i živi fino narednih par decenija, ali nažalost 2008. su skoro najlošije od svih podneli ekonomsku krizu. Kad to još začinimo migrantskom krizom i 2020. generalno, jasno je da im je jako teško da se oporave i stanu na noge. A to još dodamo i aktivne separatističke pokrete u Kataloniji i Baskiji i dobijemo Španiju danas. Eto i neka istorija u 2 minuta, nije bilo strašno. E sad mi mogli malo se opustimo uz brojke. Kao što smo rekli, Španija je 6. najnaseljenija u Evropi, ali ovo s jezicima sada dodatno komplikuje priču o etničkoj pripadnosti. Zvaničan jezik je kastilski španski i njega razumiju svi i uglavnom pričaju o njime, samo što on nije svima i maternji jezik. Katalonski je maternji za preko 4 miliona ljudi, galicijski za preko 2 miliona i baskijski za oko milion. Mada i te jezike razume znatno više ljudi u Španiji. Smatra se da Španci čine 85% stanovništva, dok ostatak čine migranti, od čega skoro milion Marokanaca, oko 700.000 Rumuna, zatim logično brda ljudi iz latinoameričkih država, ali iz Britanije, Italije, Nemačke i Francuske. Jednostavno su divno vreme i zabavni španski temperament, kao i životna filozofija, radi da bi živeo, a ne živi da bi radio, su više privlačni. Opušten način života, kao i solidno zdravstvo, im je znatno produžilo životni vek na čak 83 godine, za 7 više od Srbije i za samo 1 manje od vodećeg Japana. Zahvaljujući svom tom prilivu ljudi, populacija Španije je u konstantnom usponu, ali rodi se manje dece nego što umre ljudi, što Španiju čini jako starom nacijom. Prosječan stanovnik ima skoro 43 godine, kao i u Srbiji, što je stavlja u top 15 u svetu po tom neslavnom podatku. Španija nije gusto naseljena kao Italija, Nemačka ili Ujedinjeno kraljevstvo, ali i dalje ima nekoliko uticajnih metropola, poput Madrida sa oko 6 i Barcelonu sa oko 5 miliona stanovnika. Ostali veliki gradovi su Valencija, Sevilla, Bilbao i Malaga. Ono što je zanimljivo da su istorijski ono hardcore katolički Španci danas poprilično nezainteresovani za religiju. Samo 2/3 ljudi se izjašnjavaju kao katolici, ali u realnosti samo 20% stanovništva praktikuje katolicizam. Agnostici i ateisti čine između 20 i 35%, dok islam prati manje od 5%. O dobro, mislim, sve to slatko, Igor, ali mene samo zanima koliko im je BDP. Ako bi to mogao da mi kažeš, ja bi bio baš zadovoljen. Krucijalno pitanje, dragi moji. Ekonomija Španije ima sličnu sudbinu kao ekonomija Grčke i Italije. Problemi iz 2008. posebno su se ispoljili u ekonomiji našeg današnjeg protagoniste. Housing bubble, nešto za što iskreno nisam baš kvalifikovan da ti objasnim, ali svakako su upali u veliku sranju. Ipak, sa oko 1,5 bilijona dolara, odnosno 1,5 milijardi,
Ja ne mogu da verujem da i dalje to mešate. Španija se održava na 14. mestu u svetu iza evropskih sila, ali opet u rangu daleko mnogo ljudnijeg Brazila i Meksika. Kad podeliš ovaj broj sa ovim, dobiješ oko 31.000 dolara po osobi. Što da se ne lažemo kida, ali je iza glavnih igrača, tu negde između Italije i Slovenije. Pa dobro, odakle je toliki BDP? Ako je prvo što ti padne na pamet turizam, delimično si u pravu. Španiju godišnje poseti preko 80 miliona turista, što je meći na drugo mesto u svetu iza samo Francuske. Ono što je iznenađujuće da Španija proizvede preko 2 miliona automobila godišnje, više čak i od Francuske i Italije zajedno, bukvalno od zemlje automobila. Dobro, sad jesi jedini španski auto za koji si čuo Seat, ali isto kao što se kod nas sastavlja Fiat u Kragujevcu, tako se i u Španiji sastavljaju svetski poznati brendovi automobila. Imaju ogromnu proizvodnju mašinerije i elektronskih uređaja, dok im je farmaceutska industrija jedna od najjačih u svetu. Naravno ima tu i bankarstva, telekomunikacija, čak i mode. I najviše diluju sa Francuzima, Nemcima, Italijanima i naravno Kinezima. Pa da vidimo kako se slažu sa njima. Geopolitička Španija je u interesantnom položaju. Pripada NATO-u i EU, što je na papiru garantuje solidne odnose sa komšijama i ostalim članicama. Njen odnos sa Portugalijom, doduše, jeste bio komplikovan. Obe su bile kolonijalne sile, te je rivalstvo bilo prirodno. Zato su i potpisale sporazum kod Torde Siljasa da bi se sprečila svađa. O čemu ćemo definitivno posebno. Danas je doduše istorijski to rivalstvo pretvoreno sprdnju, kao ono, čije vino ili maslinovo ulje bolje. Zapad zemlje, kao što smo rekli, kulturološki blizak Portugalu, a i ostatak je u srodstvu. Takođe, prijavile su se da zajedno drže svjetsko prvenstvo u futbolu 2018. ili 22. Sa Francuzima imaju podjednako komplikovanu istoriju, gde Franco ponovo nije doprinio poboljšanju odnosa. Ipak, nakon njegove smrti, Francuzi i Španci su se jako zbližili. Pre svega to su romanski narodi, dok su Katalonci u bliskom srodstvu sa jugom Francuske. Godišnje preko 11 miliona Francuza poseti Španiju i oni su Madridu najveći trgovinski partner. Andora, jel te stvarno zanima odnos s Andorom? Pa zanima te, jer si obrazovan čovjek, super su odnosi. Još jedna država s kojom dele kulturološke sličnosti je Italija. Također romanski narod sa jakim južničkim temperamentom, sličnom životnom filozofijom i tradicijama. Ironično, ovde je Franco doprinio zbližavanju dva naroda, jer se družio s Mussolinijem. Istorijski dve države imaju dosta konekcija. Kraljevina Aragon, a kasnije Španija je upravljala dobrim delom južne Italije, te se paralele između dve kulture jasno vide i danas. Mnogi čak kažu da se, kad otputuju jedni kod drugih, ne osjećaju kao da su inostranci. Ali to nije sve. Španija je bila ogromna kolonijalna sila. Na stotine miliona ljudi smatra španskim maternjim jezikom. Šta je sa svim tim državama danas? Generalno se super slažu i smatraju rodom, ali istorija i vremenom nastale kulturološke razlike, kao i razlike u naglasima, umeju da ih nerviraju. Dobra, je to malo površno, ali iskreno mrzim više. Gospoda, meni se ovakvi vidi ne isplate. Previše mi treba vremena da ih napravim, algoritam me zaboravi, monetizacija uvek lutrije. Zato je jako bitno da i ti doprineseš najjačem pokretu zdravog razuma, subscribe-om, zvoncetom, lajkom, share-om, komentarom. Pokaži da si deo pokreta kupovinom nekih od majica na Instagramu na @ozbine, @teme, @shop. A možeš i da novčano podržiš kanal na Patreonu ili Joy Dugmetu pored subscribe-a. Imaš me i na Instagramu gde te redovno updateujem s udarnim vestima poput moje kilaže i objema bicepsa. Veoma posebna zahvalnost Nikoli, Miroslavu, Aleksandru, Dušanovom carstvu, Nataši, Magnumu, Milošu i Milošu. A i World of Warshipsu na dugoročnoj podršci. Ali poseban Smokić ide za svih vas 255.000. I to je bilo to. Vidimo se uskoro. Pozdrav!